Na području uže Srbije jedini proizvođač veterinarskih lekova je šabački Evrolek farmacija, nastao na temeljima jedne od prvih veterinarskih stanica koja je osnovana 90. godina. Kupovinom robnih žigova za kompletan veterinarski program Leskovačkog zdravlja Evrolek 1999. godine ostvaruje pravo za proizvodnju ovih lekova. Mi sa našim kapacitetima uspevamo da zadovoljimo naše tržište. Kao što znate, udeo veterinarskih lekova na našem tržištu je 2% odnosu na humanu proizvodnju. Tako da, da kažem, nas pet proizvođača na teritoriji Srbije zadovoljavamo potrebe za proizvodnju veterinarskih lekova. Trenutno se nalazimo u pogonu injekcionih proizvoda. U ovom pogonu se proizvode sterilni injekcioni veterinarski lekovi. Trenutno u proizvodnom programu imamo 8 registrovanih injekcionih lekova. Trenutno sada radimo noramin injekcioni lek, gde je aktivna, metamizol natrijum. Klasa vazduha u ovom pogonu je 10.000 čestica metra u kubnom, dok se punjenje injekcionih rastvora vrši u laminarnim uslovima, gde je klasa vazduha 1.000 čestica u metru kubnom. Nakon obezbeđivanja svih tehničkih, zakonskih i tehnoloških preduslova za pokretanje farmaceutske proizvodnje i GMP standarda za proizvodnju lekova, 2013. godine Evrolek pokreće nesterilni pogon, a dve godine kasnije proizvodni program je upotpunjen uvođenjem linije proizvoda i pokretanjem sterilnog pogona. Proizvodni program obuhvata sve najznačajnije od tableta, praškova, injekcionih rastvora i antibiotika za lečenje i prevenciju zdravstvenog stanja domaćih životinja. U ovom pogonu se proizvodi 8 injekcionih proizvoda. To su noramin, tilovet, levamizol, klozan, gentavet i glukal. Dok se u pogonu nesterilnih proizvoda proizvodi kaodir, tenjeve tablete, satar, rastvor za košu, dezomam rastvor, glikosol rastvor, tu je i mastitis reagens. Evrolek farmacija je jedini proizvođač veterinarskih medikamenata na području Šapca i uže Srbije, zapošljava desetak lica, uglavnom veterinarske i medicinske struke. Lekove, injekcione rastvore i drugo iz proizvodnog programa plasira na domaćem tržištu, ali i bivših republika SFRJ.